bolnici ne primjenjuje preporuke stručnjaka za sanaciju, ovih dana oglasili su se iz tog preduzeća na pukotinama koje su prije godinu i po uočene na kruni brane Grančarevo, ništa alarmantno se ne dešava i nije ugrožena sigurnost ovog objekta ni u kom smislu. Naveli su i sektora za razvoj i istraživanje HET-a, ali ni jednom riječu nisu demantovali tvrdnje narodnog poslanika Nebojše Vukanovića, koji je naveo da postoje pukotine, da je situacija ozbiljna, ali ne i alarmantna. Situacija nije alarmantna, ali se radi u veoma ozbiljnom problemu ukoliko se na neozbiljan način pristupi njegovom rješavanju. On je, tijelikom te analize, profesor Kuzmanović, dekan Gracijskog fakulteta u Beogradu primijetio je da postoji više vrsta pokotina koje se kreću od samih temelja do krune brane. U sinteznom izvještaju ekspertskog stručnog tima je rečeno da je situacija nije alarmantna, ali u svakom slučaju, kroz odgovarajuću proceduru, treba doći do izvođenja radova na sanaciji brane. Vukanović je također naveo da se u analizi koja je u njegovim rukama nalazi preporuka jednog od angažovanih stručnjaka da se visina dotoka mora ograničiti na 380 metara, ali da u HET-u tu preporuku ne poštuju i igraju se sa sudbinom stanovnika Trebinja. Stručnjaci HET-a kažu da je u pitanju mišljenje samo jednog od članova ekspertskog tima, a da se to mišljenje ne nalazi u sinteznom izveštaju. Do završenja sanacije ograničiti vodu u jezeru na 380 metara. Nažalost Prije nekoliko dana visina vode u jezeru je bila 386 metara. Dakle, uprava HETA ne poštuje preporuke eminentnih slučnjaka i naučnika iz Beograda koji su eksperti za ovu oblast i igra se sa bezbjednošću 30.000 30 ljudi u gradu Trevinju. Relevantni je sintezni izvješta ekspertskog stručnog tima koji su svi potpisali nego pretpostavke jednog od članova stručnog tima. Dalje, što se tiče razlika u mišljenjima, nemaju oni ekspertski stručni tim, to je, oni su ljudi se bavili ovim problemom u jesen 2017. godine, dostavili svoje izvještaje do februara, a prepiska između revidenta i projektanta zbog projekta istražnih radova u svrhu izrade glavnog projekta sanacije teče ovih dana. Kada je u pitanju ovaj problem, u HET-u navode da je trenutno u fazi verifikacija projekta istražnih radova.